Ratomir Rato Spajić, star 49 godina, direktor i vlasnik privatne firme FMG Spajić, likvidiran je 4. marta 2006. godine dok je sa društvom sedeo u restoranu Ribnjak, vlasništvo Vladimira Jovančića, u naselju Toplik u opštini Istočno Novo Sarajevo. Spajić je sedeo u restoranu zajedno sa svojim društvom. U jednom trenutku ušao je ubica i počeo da puca. U toj pucnjavi Spajić je ostao na mestu mrtav. Tom prilikom teže je povređena novinarka Svjetlana Topalić, koja je preživjela taj napad, a lakše je Zorica Jovančić, supruga vlasnika restorana, i Stjepan Braco Lazarević. Ko je Ratomir Rato Spajić? Pre rata važio je za žestokog momka sa sarajevskog asfalta. Upućeni tvrde da je bio pokoran i jedan Jusuf Juka Prazina, koji je u ratu bio strah i trepet za sarajevske Srbe. Sa početkom rata Spajić prelazi na srpsku stranu, na Grbavicu, odakle zajedno sa Lazarevićem razvija posebnu vrstu ratnog biznisa. Spajić i Lazarević su imali telefonski kontakt sa muslimanskom stranom. Oni su im na liniju razdvajanja dovodili sarajevske Srbe i za tu uslugu plaćali otkupninu po različitim cenama. Što je lice imalo veći ugled, to je i cena bila veća i kretala se po više hiljada maraka. To isto su radili Spajić i Lazarević sa muslimanima, koji su želeli da pređu na njihovu stranu. Tada su u toj ratnoj razmjeni civila zaradili velike novce, kaže jedan od dobrih poznavalaca pokojnog Spajića. Nakon rata, kao čovjek od posebnog Karačićevog poverenja, Spajić dobija unosne poslove, a osniva i građevinsko preduzeće RMG. Specijalnost je bila niskogradnja i gradnja putne mreže. Nakon velikih političkih promjena u Republici Srpskoj, sredinom 1997. godine, pobeđuje opcija Biljane Plavšić i Milorada Dodika. Spajić, tvrde upućeni, otkazuje poslušnost Karadžiću i priklanja se Dodikovoj struji. Spajić je pre ubistva već imao vatreno krštenje sa licima koji su pokušali da ga ubiju. Sredinom maja 2003. godine, njega i telohranitelje su u Sokolcu ranila dvojica napadača i od tada se nije odvajao od Magnuma. Prema pisanju štampe, Spajić je u posljednje vreme živeo normalnim životom. Postoje dva motiva ove mafijaške likvidacije. Po jednom, Spajić je bio spreman da otkrije lokaciju skrivanja Radovana Karadžića i za to uzme 5 miliona dolara. A po drugoj, likvidiran je jer je bio svedok raznih političkih i mafijaških mahinacija. Likvidacija Ratomira Spajića ni posle 15 godina nije rešena. Ne znaju se ni ubice, ni naručilac ove brutalne likvidacije.